Otapanje snega dovelo je do pojave klizišta koje je pre dva dana preseklo opštinski put Prisoje Boranijaševići u opštini Nova Varoš, inače stari put koji povezuje Novu Varoš i Prijepolje. Klizište ne stoji, dalje se kreće i mi trenutno ne možemo da vršimo nikakve intervencije na sanaciji osim na pročišćavanju i omogućavanju prolaza magistrale. Pojava klizišta nije ugrozila okolna domaćinstva, već samo magistralni put, što svakako otežava kretanje vozila, kaže Grbić. Mašine javnog preduzeća Putevi Srbije i dalje rade na osposobljavanju dela magistralnog puta u cilju bezbednog odvijanja saobraćaja. Na ovoj trasi puta imamo više klizišta i ovaj put je na više mesta ugrožen. Klizišta se pojavljuju kada su obilne padavine i naglo topljenje snega, što je u ovom slučaju bila situacija. U sklopu sanacije ovog dela magistralnog puta vršit će se i sanacija opštinskog puta, dodaje Grbić, koji kaže i to da meštani za saobraćaj, odnosno prilaz, imaju alternativni pravac.